Većinom glasova odbornika Sokolačkog parlamenta usvojen je nacrt rebalansa budžeta opštine Sokolac za ovu godinu. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica rekao je da je usvajanjem ove odluke budžet opštine uvećan za oko 3 miliona maraka, posredstvom kreditnog zaduženja od 2,5 miliona i sredstvima dobijenim od većih nivoa vlasti. U tom osnovu imali smo neke ulaganja u kapitalne investicije, negde oko 1.300.000 konvertibilnih maraka, otkupili smo imovinu preduzeća Faminex u stečaju, jedan dio sredstava smo platili za otkupovinu preduzeća Vrelo Bioštice u stečaju, prije toga smo platili zemljište na kome planiramo da gradimo se gradska kuća i bilo je još projekata u međuvremenu kad je pitanje infrastruktura gdje smo imali određena učešća. Na sjednici je usvojen i nacrt budžeta opštine Sokolac za 2021. godinu u iznosu od oko 8 miliona i 900.000 maraka. Da li će se izvršiti, vidjet ćemo, niko ne može predvidjeti kako će stanje biti. Uglavnom, mi smo uspjeli da na našoj lokalnoj zajednici održimo privredu u ovom periodu, nadam se da će održati u narednom periodu. Imamo nenaplaćenih potraživanja, mi imamo i mi obaveza, uglavnom smo gledali da realno planiramo budžet. Šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Sokolac, Đorđe Radić, rekao je da su odbornici SNSD-a pri donošenju odluka o ova tri bitna dokumenta lokalne uprave ostali uzdržani, tvrdeći da su neke stavke nerealno planirane. Tako da smo ostali uzdržali i prilikom nacrta, sagledat ćemo šta će reći Ministarstvo financija, pa ćemo prilikom usvajanja budžeta više se pozabaviti i amandmanima za koje do sada nismo imali sluha i ako treba i podržat ćemo budžet ako se promijene neke stvari koje su nerealno planirane. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je da će u narednom periodu opština Sokolac nastaviti da radi u interesu građana ove lokalne zajednice kroz infrastrukturne projekte, projekte energetske efikasnosti, podrškom nevladinom sektoru i ulaganjem u sport i kulturu.